Akcija uređenja i čišćenja obale i okoline Bačkotopolskog jezera održana je 15. maja u organizaciji opštine i mesne zajednice. Ovoga puta izuzetno veliki broj članova civilnih i sportskih organizacija, sekcija i udruženja zaposlenih u opštinskoj upravi, preduzećima i kolektivima opštine dao je svoj doprinos u sakupljanju smeća, farbanju klupa i elemenata dečijeg igrališta, uređenju odbojkaškog terena, čišćenju sportske staze duž obale jezera, postavljanju betonskih stubova kod parkinga, uređenju brane, pristupa molovima za pecanje. Predsjednik opštine Adrian Satmari zahvalio je svima koji su došli na ovogodišnju akciju i izrazio zadovoljstvo odzivom. Opština Bačka Topola zajedno sa mesnom zajednicom Bačka Topola, javnom preduzećem Kongrad i sa opštinskim institucijama svake godine organizuje uređenje i čišćenje plaže, odnosno obale Bačkotopolskog jezera. Ove godine veoma veliki broj civilnih udruženja i građana se odazvalo našem pozivu i veoma nam je drago što smo se okupili u tako velikom broju. Podelit ćemo se u više grupa i čistit ćemo obe strane jezera, zatim farbat ćemo klupe i sprave tu na obali jezera, zatim uredit ćemo i stazu, odnosno sportsku stazu pored jezera. Opština Bačka Topola svake godine ulaže u razvoj Bačkotopolskog jezera. Ove godine izdvojili smo 10 miliona i 200 hiljada dinara za javne radove. Javni radovi se organizuju preko javnog preduzeća Komgrad i oni će se starati o čistoći Bačkotopolskog jezera, odnosno plaže pored jezera. 4 zaposlena će biti svaki dan zadužena za održavanje čistoće na Bačkotopolskoj plaži. Zatim ove godine opština Bačkotopola je finansirala i kompletno obnovila prvi gradski mol, a do kraja ovog mjeseca popravit ćemo i ostale gradske molove. Zatim izgradit ćemo, odnosno postavit ćemo betonske stubove oko parkirališta da bi spriječili automobile da parkiraju na samoj plaži, a sljedeće godine planiramo i dalje investicije i dalje da investiramo u razvoj Bačkotopolskog jezera. Predsjednica Saveta mesne zajednice Bačka Topola Kornelija Mirić-Namestovski također je izrazila zadovoljstvo brojem učesnika akcije, u čiju realizaciju se mesna zajednica uključuje svake godine. Akciju je 15. maja pratilo i lepo vreme kao i dobro raspoloženje učesnika koji su potvrdili da je jezero biser na koji treba da budemo ponosni i da ga čuvamo. Meni lično, a i Crvenom krstu Bačka Topola, ovo znači jako mnogo, zato što Crveni krst podržava sve akcije koje imaju za cilj poboljšanje uslova stanovanja i življenja uopšte u sredini u kojoj smo. Impresioniran sam odzivom građanstva na ovu akciju čiji je organizator opštinska uprava s kojom imamo izuzetnu saradnju, tako da i ja sam uzeo učešća da svojim prisustvom, odnosno svojim radom, doprinesem uređenju ovog prostora na jezeru. Meni ovo puno znači. Ja volim našu Bačku Topolu, ja volim naše jezero, ja volim da je to nekako uredno, pa da nam bude dika našeg grada. Ja sam i prošle godine išla da čistim oko jezera i Boga mi sam ugledala što nije u redu da se baca. Jeste, uređuje se. Znači uređuje se, trud se ulaže.
ali nekako su ljudi ovako nesavesni. Donesu, na primjer, 5 boce pune, a prazne pobacaju. To im je teško da vrate u kesu i da odnesu kući ili u kontejner da ubace. To mi je strašno krivo. Subotnja akcija okončana je zajedničkim ručkom kod umetničke kolonije. Za 30 kalendarskih dana treba da budu završeni radovi na restauraciji Svetog krsta i skulpturi Svetog trojstva na glavnom trgu u gradu. Odvijaju se po nalogu lokalne samouprave pod stručnim rukovodstvom vajera restauratora diplomiranog inženjera za zaštitu spomenika kulture Karoline Bijači. Nakon postavljanja skela sljedeće sanacije i čišćenje spoljašnjosti skulptura u okviru ovih radova bit će sanirani i stepenasti temelji. Finansijska sredstva obezbeđena su iz budžeta opštine. U okviru projekta Nemačke razvojne agencije GIZ, Telegrupa i Naleda u opštini Bačka Topola je instalirano 9 modernih meteoroloških stanica koje prikupljaju podatke o vremenu i njegovim očekivanim efektima. Ove informacije su odnedavno dostupne svima na http://farmer.agrolife.world ili putem mobilne aplikacije Agrolife preuzete iz Google Play prodavnice. Aplikacija je besplatna, a pomoć u vezi načina korišćenja zainteresovani mogu dobiti u prostorijama Asocijacije za razvoj opštine u Bačkoj Topoli. Korišćenjem ovih podataka proizvođači imaju mogućnosti da svoju proizvodnju učine efikasnijom. Meteorološke stanice prikupljaju podatke o temperaturi i vlažnosti vazduha, temperaturi i vlažnosti zemljišta, količini padavina, vlažnosti lišća, sunčevom zračenju, jačini vetra i sličnim faktorima. Na bazi prikupljenih podataka mogu se za period od 7 dana predvideti pojave bolesti i štetočina, dati preporuka o najboljim uslovima za sadnju, prskanje i obavljanje drugih poslova u poljoprivredi. Do 1. juna građani i pravna lica Odboru za nagrade i priznanja Skupštine opštine Bačka Topola mogu podneti predloge o dodeli opštinskog priznanja nagradu Pro Urbe. Ovo priznanje se dodeljuje fizičkim i pravnim licima čija je delatnost ili životno delo doprinalo razvoju opštine Bačka Topola, očuvanju tradicije, afirmaciji i sveopštem napretku obrazovanja, kulturnog života, umetnosti, fizičke kulture, unapređenju životne sredine i drugih vidova stvaralaštva na teritoriji opštine. Predloge treba slati na adresu Skupština opštine Bačka Topola, Odbor za nagrade i priznanja, ulica Maršala Tita, broj 38, 24300. A predlozi treba da sadrže podatke o pravnom ili fizičkom licu i pismeno obrazloženje. Odbor, kako se navodi, neće razmatrati nepotpune i neblagovremene predloge. U našoj zemlji se tradicionalno od 1991. godine u trećoj nedelji mjeseca maja obeležava nedelja zdravlja usta i zuba. Ove godine 31. nacionalna nedelja zdravlja usta i zuba obeležava se u periodu od 17. do 23. maja pod sloganom Zdrave navike za zdrave zube. Bolesti usta i zuba prouzrokuju nelagodnosti, bol, ali mogu dovesti i do ozbiljnih posljedica po opšte zdravlje i negativno se odražavaju na psihosocijalno blagostanje, navode stručnjaci. Prema procenama globalne studije opterećenja bolestima iz 2017. godine u svetu oko 3,5 milijardi ljudi ima neko oralno oboljenje, a više od 530 miliona dece ima karijes mlečnih zuba. Faktori rizika za nastanak bolesti usta i zuba nisu samo loša oralna higijena, već i faktori koji su značajni za nastanak bolesti srca i krvnih sudova, malignih bolesti, dijabetesa. To su nepravilna ishrana sa velikom količinom masti, soli i šećera, upotreba duvanskih proizvoda, zloupotreba alkohola, fizička neaktivnost, ali i socijalne determinante zdravlja. Opštinska uprava Bačka Topola obaveštava o prijemu zahteva za izdavanje dozvole za skladištenje neopasnog otpada na lokaciji operatera Grmeč na adresi Bečajski put BB u Bačkoj Topoli.
Operater Grmeč obavlja prijem, merenje i istovar neopasnog otpada na mesto skladištenja i vrši tretman, pripremu otpada mehaničkom obradom za transport. Rok za dostavljanje mišljenja pri predloga povodom ovog zahteva je 30 dana od dana objavljivanja oglasa, a u uvidu podneti zahtev može se izvršiti u opštinskoj upravi odeljenje za inspekcijske poslove radnim danima od 10 do 12 sati. Podsećamo da se na autoputu E75 do 23. juna svakodnevno od 7 do 17 časova u smeru Subotica-Novi Sad izvode radovi na rehabilitaciji kolovozne konstrukcije u dužini od 5 km. Tokom izvođenja radova saobraćaj se odvija dvosmerno kolovoznom trakom iz smera Novi Sad-Subotica, saopštilo je javno preduzeće Putevi Srbije. Rezultatom 2-1 završen je meč poslednjeg 38. kola Superlige Srbije između ekipe TSC-a i Inđije. Na terenu u Senti golove za plavo-bele postigli su Banjac u 17. i Lukić iz penala u 58. minutu. Ekipa fudbalskog kluba TSC ovo prvenstvo je okončala na 5. mestu tabele. Danas će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, vetar slab i umeren severozapadni, maksimalna dnevna temperatura od 12 do 17 stepeni. U petak će u većem delu zemlje biti pretežno sunčano i toplije, samo ujutru na jugu i jugoistoku umereno oblačno i suvo uz postepeno razvedravanje. Vetar će sutra biti slab, umeren severni i severozapadni, tokom dana u skretanju na jugoistočni. Jutarnja temperatura u petak od 6 do 10, a najviša dnevna od 18 do 21 stepen.